Početak izgradnje novog jedinstvenog dispečarskog centra u Makišu očekuje se uskoro. Pripreme za početak radova su u toku, a planirano je da projekat vreda nešto manje od 115 miliona evra bude završen do kraja 2025. godine. Jedinstveni dispečerski centar nalazi će se u železničkoj stanici Beograd Ranžirno u Makišu i bit će izgrađen u objektu u kojem se sada nalazi Telekomanda u Makišu. Jedinstveni dispečerski centar, kao prvi takav objekat, ne samo u Srbiji i regionu, veoma je bitan projekat u okviru sveobuhvatne modernizacije srpskih železnica za bezbednost, kontrolu i upravljanje železničkim saobraćajem, koji treba da objedini ovaj celokupan sistem i železničku funkciju. Novi jedinstveni dispečerski centar činiće operativno-upravljački i nadzorni centar Srbije u Makišu sa regionalnim dispečerskim centrima u Novom Sadu, Nišu i Požegi. Reč je o modernom dispečerskom centru sa sistemima za upravljanje i kontrolu železničkog saobraćaja. Jedinstveni dispečerski centar omogućiće podizanje nivoa bezbednosti železničkog saobraćaja na najviši nivo, efikasnije upravljanje železničkog saobraćaja na srpskim prugama, kao i optimalnu iskorišćenost infrastrukturnih kapaciteta za potrebe teretnog i putničkog saobraćaja. Projekat izgradnje jedinstvenog dispečerskog centra podrazumeva dispečersku centralizaciju i energetske uređaje, obezbeđivanje potrebnih vrsta veza, izgradnju prateće infrastrukture, stvaranje automatizovanih sistema i računarskog kompleksa, isporuku odgovarajuće opreme, ugradnju tehničkih sredstava za bezbednost, kao i stvaranje uslova za dijagnostiku kompozicija za vreme kretanje voza. Efekt izgradnje jedinstvenog dispečerskog centra kao centra za jedinstveni nadzor, upravljanje i planiranje železničkog saobraćaja na srpskim prugama su visoka pouzdanost između planiranja i realizacije železničkog saobraćaja, centralizacija i automatizacija operativnog procesa vođenja saobraćaja, tačnost, automatska regulacija saobraćaja sa ciljem povećanja propusne moći, pomoć u organizaciji saobraćaja za vreme većih kvarova na železničkoj infrastrukturi, obaveštavanje putnika, prevoznika i učesnika u saobraćaju o realnoj saobraćajnoj situaciji i slično. Jedinstveni dispečerski centar omogućit će automatsku kontrolu železničkih vozila u saobraćaju, kao i trenutni prenos dodatnih informacija od značaja za bezbednost saobraćaja, kao što su deformacije šina, kretanje i pozicija vozova, odroni, krađe ili neovlašćena kretanja u zoni pruge. U okviru izgradnje novog sistema dispečerske centralizacije biće postavljeno ukupno 139 novih uređaja, a za izgradnju sistema upravljanja napajanjem još 81 novi uređaj, a biće modernizovana i celokupna telekomunikaciona infrastruktura. Jedinstveni dispečerski centar obuhvatit će sve pruge kojima trenutno upravlja infrastruktura Železnice Srbije, kao i buduću prugu za velike brzine između Beograda i Subotice. Za zgradu u kojoj će biti izgrađen jedinstveni dispečerski centar odabran je objekat u kojem se sada nalazi Telekomanda u Makišu. S obzirom da je reč o objektu izgrađenom pred skoro 50 godina, zgrada Telekomanda u Makišu biće potpuno obnovljena kako bi u njoj mogao uspešno da funkcioniše jedinstveni dispečerski centar. Biće rekonstruisano oko 4000 kvadratnih metara prostora i uređeno oko 4500 kvadratnih metara prostora oko objekta. Radovi ovom objektu obavljaće se fazno, kako bi Telekomanda u Makišu tokom izvođenja radova ostala u funkciji. Izvođač radova je kompanija RŽD International, a finansiranje je obezbeđeno iz ruskog kredita za modernizaciju srpskih železnica i učešće iz budžeta Republike Srbije. Postojeći sistem za upravljanje železničkim saobraćajem u Srbiji danas čine tri centra za daljinsko upravljanje u Topčideru, Nišu i Novom Sadu i tri telekomandna centra u Makišu, Nišu i Požegi. Ovaj sistem izgrađen je u najvećoj meri pre 3 do 4 decenije i tehnološki zastareo, prevaziđen, raznovrstan po tipu telekomunikacionih i signalno-sigurnosnih uređaja, razjedinjen i u tehničko-tehnološkom smislu teško zadovoljava potrebe i postojećeg saobraćaja, a ne može da odgovori na zahteve modernizovane infrastrukture i brzih pruga za 200 km na sat.
Kada jedinstveni dispečerski centar bude izgrađen i najveći broj novih pruga bude završen i priključen na ovaj sistem, a to je u narednih 5 do 6 godina, srpske pruge biće u rangu sa razvijenim evropskim železnicama kao deo mreže najsavremenijih saobraćajnica, a u skladu sa potrebama, interesima i željama naše države, privrede, građana i svih korisnika usluga.